Po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, Sipa je ponovo hapsila u Banja Luci zbog sumnje da je zloupotrebio službeni položaj. Uhapšen je bivši direktor Agencije za identifikaciona dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine Siniša Macan. Nakon pretresa i kriminalističke obrade, Macan je prebačen u tužilaštvo Bosne i Hercegovine gdje bi sutra trebalo da bude saslušan. Siniša Macan uhapšen je zbog sumnje da je stekao nezakonitu imovinsku korist dok je bio na čelu agencije. Osumnjičen je da je zloupotrebio položaj nezakonito favorizujući firmu Milbauer, koja je učestvovala u izradi ličnih dokumenata za građane Bosne i Hercegovine. Taj ugovor, prema navodima tužilaštva Bosne i Hercegovine, vrijedio je više od 100 miliona maraka. Akciju je izvela SIPA, osim kamera pred porodičnim stanom Siniše Macana, od jutra je bila i policija Srpske. Postupajući po naredbama suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu rano jutro su na području Banja Luke slobode lišili osobu inicijala SM zbog postojanja osnova sumnje da je počinjela krivično djelo zloupotreba položaja i ovlaštenja i krivično djelo pranje novca. SIPA je pretresla dva stambena objekta u vlasništvu Siniše Macana zbog izuzimanja dokumentacije i drugih dokaza. Pripadnici SIPA oko 9 časova jutros ušli su u stan Siniše Macana. Pretres je trajao oko 2 sata, nakon čega su ga odveli na dalje ispitivanje. Macan je prema navodima tužilaštva Bosne i Hercegovine firmi Milbauer omogućio da formiranjem i određivanjem cijena dokumenata stekne nezakonitu imovinsku korist. Na nezakonitost je upozoravala Kancelarija za reviziju institucija Bosne i Hercegovine, koja je u revizorskom izvještaju agencije za 2014. godinu skrenula pažnju na propuste u nabavci pasoša, elektronskih ličnih karata i vozačkih dozvola. Kako saznajemo, Siniša Macan sutra bi trebalo da bude saslušan u tužilaštvu Bosne i Hercegovine.